Sigurna sam da ste do sada čuli mnogo priča o Deda Mrazu i njegovoj čuvenoj radionici igračaka na Severnom polu. Šuška se da se Deda Mraz preselio u Laponiju, ali ta vest je neproverena. Glavno je da pokloni uvek stižu na vreme. Verovatno znate da Deda Mraz ima 9 irvasa čiji je prethodnik Rudolf Crvenog nosa. Irvasi vuku leteće sanke koje lete brzinom svetlosti. Želim da zajednički ispričamo priču o Deda Mrazu koju malo ko zna. Ovo je priča koja nam otkriva dugo čuvanu tajnu. Kada i zašto je Deda Mraz odlučio da pusti grad? Vreme na Severnom polu gde Deda Mraz živi i gde predano radi u svojoj radionici igračaka je veoma, veoma hladno. Severni pol je mesto gde se sneg nikada ne topi. Deda Mraz ima pomoćnike, patuljke i vilenjake. Oni su veoma vredni. Ali ponekad se Deda Mraz umori. Puno je to posla, a on više nije mladić. Omiljena zabava Deda Mraza je vožnja sankama. Već smo rekli da je vreme na Severnom polu. Gde Deda Mraz živi i gde ima radionicu igračaka veoma, veoma hladno. Zato Deda Mraz mora da uvuče toplu bundu, da se ogrne vunenim šalom, da stavi krznenu kapu pre nego što sedne u svoje leteće sanke. Fiu! Jednom se dogodilo da je Deda Mraz zaboravio da obmota šal oko lica. Kada se vrati u radionicu gde su njegova žena, gospođa Mraz, patuljci i vilenjaci vredno radili, sa lica su mu visile predivne svetlucave ledenice, baš poput duge bele brade. Gospođa Mraz je oduševljeno rekla: Deda Mraze, baš ti lepo stoje ledenice, podmlađuju te. Patuljci i vilenjaci su isto mislili. Čak su i sanke isto mislile, mada nisu ništa rekle. Kada je Deda Mraz video koliko se njegova bela ledena brada dopala gospođi Mraz,
i njegovim vrednim pomoćnicima koji su po čitav dan radili u radionici igračaka na severnom polu, odlučio je da pusti pravu brak. Prvo, Deda Mraz je bio toliko šarmantan i lep sa dugom belom bradom, da mu je gospođa Mraz svaki put kada bi ušao u radionicu na severnom polu uputila osmeh. Ovo bi nateralo Deda Mraza da pocrveni. To je razlog zašto su obrazi Deda Mraza uvek crveni. Drugo, od kada Deda Mraz ima bradu i brkote, nema potrebe da stavlja šal oko lica kada ide da se provoza sankama na severnom polu, jer ga gusta bela brada i brkovi štite od hladnoći. Otkrili smo tajnu o bradi Deda Mraza, koji živi na severnom polu, gde ima radionicu igračaka za decu.